poplave, klimatske promjene i strategija prevencije tema je panel diskusije kojim je u Doboju obilježena sedmica klimatske akcije u BiH. To je i povod za razgovor sa Zoranom Skenderijom, projektnim menadžerom UNDP-a. Gospodine Skenderija, dobro vam jutro. Hvala vam što govorite za naš jutarnji program. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Kažite nam na početku ovog razgovora zašto je pokrenuta sedmica klimatskih akcija. Pa vidite, UNDP Bosne i Hercegovine u saradnji sa delegacijom Evropske unije shvatio da u stvari moramo na neki način da intenziviramo sva moguća pitanja vezana za borbu protiv klimatskih promjena. I onda smo došli na jednu ideju da to na neki način vežemo za dan zaštite životne sredine 5. juni i da napravimo nekakav niz aktivnosti nakon toga. I onda smo sjeli i dogovorili kako će taj scenariju da izgleda i evo tu smo sada gdje jesmo. Kažite nam koje su sve aktivnosti sadržane u ovoj inicijativi? Pa, kao što sam rekao, prvi dan je bio 5. juni, dan životne sredine planete Zemlje, kada smo zajedno sa Isaacom Mladim organizovali u tri grada Bosne i Hercegovine takozvani clean up hunt ili čišćenje parkova, čišćenje trgova u Sarajevu, Tuzli i u Banja Luci. S tim da bih napomenuo da se u Tuzli priključili šef delegacije Evropske unije, gospodin Johan Sattler, šeficu UNDP-a, gospođa Stelijana Radera i gradonačelnik Tuzle i Jasmin Imamović. Tako da je to bila jedna divna inicijativa, divan odziv i mislim da je urodilo zaista jednom divnom porukom. Drugoga dana je se odvijao u Istorijskom muzeju u Sarajevu simbolično bojanje dinosaurusa. Znate, data mu je nova zelena boja na neki jedan simboličan način, jer kazano u stvari, evo novi život se javio. To je naravno rađeno sa dva eminentna umjetnika i sa grupom mladih ljudi također. Onda dan nakon toga je bio također jedan vrlo, vrlo interesantan, intenzivan dan, 7. juni. To je na 5 univerziteta u Bosni i Hercegovini, u Sarajevu, u rektoratu za srčane sale rektorata, u Banja Luci na Mašinskom fakultetu, u Tuzli na fakultetu za telesni odgoj, zatim na fakultetu ekonomskom univerziteta Džema Bijedić u Mostaru i sveučilišta u Mostaru na fakultetu fizičke odgoje. Prikazan je film Prije poplave, gdje je narator Leonardo DiCaprio, film Martina Scorsese 2016. godine. Vi svi svakako znate da je Leonardo DiCaprio veliki aktivista u borbi protiv klimatskih promjena. I ono što je bilo interesantno, nakon projekcije filma, nakon prikazivanja filma, studenti su imali priliku da interaktivno komuniciraju sa profesorima, sa ekspertima koje je UNDP dogovorio. I ono što je ohrabrujuće jeste da su mladi zaista bili aktivni, da im je zaista stalo i da su zainteresovani za tu temu klimatskih promjena. Svakako, sljedeći događaj 8. juna je bio, vi ste već to spomenuli, bio je ekspertski panel u Doboju o poplavama, o prevencijama. Imali smo gosti, ali gradonačelnik Doboja se oglasio, delegacija Evropske unije. Tu bila prisutna, naravno, ministarstva, institucije, gdje se govori o prevencijama, gdje se govorilo o zaštiti, gdje se govorilo o legislativi, govorilo se o takozvanom pristupanju Bosne i Hercegovine mehanizmu, evropskom mehanizmu za civilne poslove koje imaju silne svoje prednosti. Juče se u Tuzli održao ekspertski panel o dekarbonizaciji, također uz prisustvo eksperata iz delegacije Evropske unije, Češke ambasade. Češka ambasada vrlo aktivno polju dekarbonizacije, nekoliko kompanija i tako dalje, i tako dalje. I danas je, ajde kažem, taj završen dan, veoma visok događaj u parlamentu Bosne i Hercegovine, gdje je u stvari pomiješano, da kažem, lokalne vlasti sa nivova Bosne i Hercegovine, entiteta, kantona, lokale i tako dalje. Međunarodne zajednice, mnogo ambasadora se javilo, mnogo međunarodnih finansijskih institucija i svakako predstavnici i mladi. I sa tim ćemo na neki način da zaključimo sedmicu klimatskih akcija. Gospodine Skenderija, zašto je fokus na mladima i koja je to vaša poruka mladim ljudima?
Pa vidite, prvenstveno ovo je godina, evropska godina mladih. I kada smo dogovarali koncept na koji način, odnosno koju fokus grupu da radimo, to su bili apsolutno svi složni da to trebaju da budu mladi. Zašto mladi? Pazite, oni su nosioci svih budućih društvenih aktivnosti. Na neki način mi moramo njih animirati, moramo ih pokrenuti da budu aktivni. I vjerujte, nakon ovog nekoliko dana i njihovog angažmana, u stvari, mi smo vidjeli da mladi žele da budu dio cijele te priče. Moja poruka mladim je ta da uključite se, budite dio ove priče, pišite projekte, obratite se lokalnim zajednicama, obratite se entitetskim vlastima, državnim vlastima, obratite se međunarodnoj zajednici, pokažite inicijativu. S ovim što smo do sada vidjeli, mislim da možemo, ajde kažem da imamo tu svijetlu budućnost kada su u pitanju mladi, klimatske promjene, jer i njima čini mi se zaista stalo i žele da se njihov glas čuje. Tako da, evo, moja poruka njima, budite prisutni i uključite se. Da se osvrnemo na ovaj panel koji je održan u Doboju, u kojoj su to strategije, planovi i aktivnosti radi prevencije pokrenute nakon onih majskih poplava 2014. godine u Doboju? Pa vidite, ono što je ohrabrujuće da nakon te velike zaista katastrofe promijenjena je potpuno strategija pristupa tome. Tako da došlo je do ogromnog broja treninga, edukacija, administrativnih, logističkih stvari. Svi dijelovi, ajde kažem, sa lokala, sa entiteta, su se mnogo više uvezali, mnogo više komuniciraju, mnogo više sredstava se, da kažem, odvaja za to i na neki način, vjerujem, ulazak u ovaj evropski CPE mehanizam će dati dodatno šansu za sve koji su pogođeni na neki način, nekim katastrofama, mogućnosti da se edukuju, da se treniraju, da dobiju, ne znam, neku tehničku pomoć, možda finansijsku pomoć i na neki način da osnaže i da izvrše prevenciju bilo kakvih budućih katastrofa. Bilo je zaista vrlo kreativno čuti kreativnih govora, bilo je zaista i divnih rješenja i stvorena jedna tako dobra komunikacija da se moglo zaključiti da smo na dobrom putu, ajde kažem, da dugoročno rješavamo strategije od eventualnih nepogoda i katastrofa. Kakva je uloga UNDP-a i Evropske unije u pomoći samom gradu Doboju? Pa pazite, pored te, ajde kažem, finansijske pomoći UNDP-a i Evropske unije, unazad, evo, ne znam koliko već godina, UNDP i Evropska unija obezbjeđuju, ajde kažem, logističku podršku, administrativnu podršku, dosta treninga, dosta edukacija, prikazuje se najbolje prakse iz nekih drugih regiona, iz nekih drugih gradova, tako da UNDP je izuzetno prisutan i evo, čulo se zaista mnogo na panelu, ta zahvalnost kao UNDP-u i naravno Evropskoj uniji. Svi govore da je kada se desile te nesreće, da je u stvari UNDP bio prvi taj koji je preskočio, pomogao i svi su se složili bez te pomoći, asistencije. Bilo bi jako, jako teško da se obnovi grad Doboj kao što se obnovio. Evo za kraj ovog razgovora da nam kažete koliko se zapravo u Bosni i Hercegovini posvećuje pažnje pitanju klimatskih promjena? Pa pazite, znate kako uvijek može bolje, uvijek može više. Zato mi radimo intenzivno na tim stvarima i zato radimo upravo na edukaciji mladih. Ono što je bilo interesantno čuti recimo u komunikaciji sa mladim, u toj interaktivnoj razgovoru sa njima, jeste to da su svi složni da možda treba uvesti nekakve predmete. Znate, treba to od možda čak od srednje škole intenzivnije pričati, učiti, studirati o tome. Tako da kažem, na nekoj dugoročnom vremenu da imamo sigurno ljude koji su spremni za to, koji su u mogućnosti da se bore sa tim i vjerujem da je to jedan od alata kako Bosna i Hercegovina može na neki način se bori protiv klimatskih promjena. Hvala vam, gospodine Skenderija, na ovom uključenju u jutarnji program Radio Televizije Republike Srpske. Hvala vam.